U Prijepolju u posljednja 24 sata registrovano 25 osoba zaraženih koronavirusom. Od 33 pacijenta koliko ih se nalazi u COVID odjeljenju Prijepoljske bolnice, četvoro je na respiratorima. Sneg može da počne da pada. Izabrane firme koje će čistiti većinu putnih pravaca u opštini Prijepolje. Kako su mladi u Prijepolju reagovali na nedavni pad društvenih mreža? Pogledajte u prilogu učenika Prijepoljske gimnazije Lazara Cvijovića. Politika je polarizovala medije, a oni koji žele da ostanu nezavisni bore se da prežive i strahuju za bezbednost svojih zaposlenih, rečeno je na Medija forumu Jugoistočne Evrope. Prosečna avgustovska plata u Prijepolju u iznosu od 49.332 dinara, iako nešto viša u odnosu na prethodni mjesec, i dalje među najnižim u okrugu. U petak oblačno sa kišom, temperatura do 18 stepeni. Pratite vesti televizije Forum. Ja sam Aldina Salkanović. Prema najnovijem izveštaju Zavoda za javno zdravlje Užice, u Prijepolju je u posljednja 24 sata registrovano 25 osoba zaraženih koronavirusom. U COVID ambulanti Prijepoljskog doma zdravlja obavljeno je 89 pregleda, a u COVID odjeljenju Prijepoljske bolnice smeštena su 33 pacijenta. U posljednja 24 sata u Zlatiborskom okrugu pozitivan test na koronavirus dobilo je 175 osoba. Najviše novo obolelih je u Užicu, 54, sledi Prijepolje sa 25, Nova Varoš sa 19, Požega sa 16 novo obolelih, Sjenica ima 14, Priboj 13, Čajetina 12, Bajna Bašta 8 i Arilje i Kosjerić sa po 7 zaraženih koronavirusom. Od početka epidemije u Prijepolju pozitivan rezultat testa na koronavirus dobile su 4902 osobe. U Zlatiborskom okrugu do sada je registrovano 49.110 slučajeva zaražavanja koronavirusom. U COVID ambulanti Prijepoljskog doma zdravlja u prethodnom danu je obavljeno 89 pregleda, od toga 48 kontrolnih i 41 prvi pregled. U COVID odjeljenje Prijepoljske bolnice upućeno je 9 osoba, a trenutno su ovde smeštena 33 pacijenta. Prema poslednjem izveštaju, 4 osobe su na respiratoru. U bolnici u Priboju hospitalizovane su 34 osobe, dok su u Novoj Varoši na bolničkom lečenju 23 pacijenta. Ukupno je u svim bolnicama Zdravstvenog centra Užice hospitalizovano 390 osoba, od čega je 367 pozitivno na koronavirus, a 19 osoba je na respiratoru. Opština Prijepolje je donela odluku kojim firmama će poveriti čišćenje većine prijepoljskih puteva u predstojećem zimskom periodu, dok se postupak ponavlja za putne pravce Jabuka Babine, Bare Križevine, Kamena Gora i Begov most Kaćevo. U postupku javne nabavke koji je podeljen na tri partije, izabrane su dve firme koje će tokom zimskih dana čistiti od snega glavne puteve u opštini Prijepolje. Putne pravce od grada ka naseljima Zalug, Rajišnjevo i Ivanje, Kolovrat, Seljašnica, Rikavci i Kavinickoj čistit će DOO Labud Plus. Za ovaj posao iz opštinskog budžeta je planirano oko 2 miliona 100.000 dinara, a ponudu je dostavila i firma sa sedištem u Ivanju, Kip Kop Divac, ali je ona bila veća od predviđenog iznosa zbog čega je odbijena. Prošle godine je ove putne pravce čistilo javno komunalno preduzeće Lim, nakon što se nijedna firma nije javila za ovaj posao. Putni pravac Kaćevo od Šumarske kuće preko Miloševog dola i Karaule do Aljinovića od snežnih nanosa čistit će radnja za seču drveća, promet i pripremu gradilišta Ginko Plus, koja bi za ovaj posao trebalo da dobije oko 1.300.000 dinara. Ova firma je i prošle godine održavala ovaj putni pravac u zimskoj sezoni i tako bila jedina firma sa kojom je opština Prijepolje potpisala ugovor. Postupak javne nabavke za ovu godinu je ponovo raspisan za tri putna pravca, i to Jabuka Gornje Babine, Bare Kamena Gora i Begov most preko Bjelobaba do Kaćeva. Za čišćenje ovih putnih pravaca planirano je nešto više od 3 miliona dinara.
Rok za dostavljanje ponuda je 15. novembar. Odluka o dodeli ugovora početkom novembra je dobra vest za sve građane, jer bi to trebalo da znači da prve padavine neće iznenaditi nadležne i da će izabrane firme biti spremne da na vreme i adekvatno reaguju. Čišćenje seoskih puteva po mesnim zajednicama, kao i do sada, bit će organizovano u okviru Saveta mesnih zajednica koji za ove potrebe dobijaju sredstva za nabavku nafte. Televizija Forum je u cilju privlačenja pažnje mladih upravo njihove vršnjake uključila u kreiranje medijskih sadržaja. Priloge koje su osmislili i realizovali učenici i učenice prijepoljskih srednjih škola u buduće ćete moći da gledate u našim vestima. Također, na televiziji i društvenim mrežama emitovat ćemo spotove koji obrađuju teme koje su interesantne mladima. Privremeni pad svih Facebook aplikacija koji se desio početkom oktobra, još jednom je pokazao koliko je čovečanstvo zavisno od društvenih mreža, a odgovor na pitanje kako su mladi u Prijepolju tada reagovali potražio je učenik Prijepoljske gimnazije Lazar Cvijović. Globalni pad društvenih mreža kompanije Facebook izazvao je pometnju u celom svetu. Najčešći korisnici ovih aplikacija u Prijepolju su upravo mladi, a prva reakcija bila je zbunjenost. Video sam da nešto nije u redu sa internetom, međutim nije bio problem internet, nego do društvenih mreža. Prvo sam video da ne radi Instagram, pa sam onda ušao u WhatsApp, video sam da ne rade ni tu poruke. Prvo sam pomislila da ja nemam interneta, da mi je kućni internet slab. I zatim sam uključila svoje mobilne podatke, međutim kada sam videla da i moji mobilni podaci ne funkcionišu, da se i dalje ne šalje poruka, shvatila sam da je problem u internetu i onda sam čak pomislila da je problem u mom telefonu, pa sam zato restartovala telefon, ali i dalje se ništa nije dešavalo. Facebookove društvene mreže nisu funkcionisale oko 7 sati, što je našim sagovornicima dalo vremena da se posvete drugim medijima ili mrežama koje ređe koriste, a koje su radile. Sreća pa su neke druge društvene mreže radile, kao što na primjer Snapchat, YouTube, TikTok koje mi na primjer danas koristimo dosta, srećom su one i dalje radile, one nisu pale, tako da tu sam najviše vremena provela. Našao sam vremena da pogledam malo i televiziju, šta naše televizije prenose, što inače često i ne radim, jer sam, tako da kažem, više provodim vreme na telefonu i laptopu. Pad društvenih mreža kod Andrije nije izazvao sumnju u to da će se sve normalizovati, jer se to dešavalo i ranije, iako kaže da je uvek kraće trajalo. Pa iskreno nisam pomislio zato što to je jednostavno nemoguće, jer to su velike korporacije, velike firme u kojoj se okreće ogroman novac. Kompanija Facebook drži primat na tržištu, ali se stalno pojavljuju i nove društvene mreže koje privlače pažnju publike, pre svega mladih. TikTok u posljednje vreme je dosta popularan, YouTube, Snapchat. Snapchat mi je baš došao kao pomoć zato što možemo da se dopisujemo preko njega sa prijateljima. Tako sam se snašla i provodila sam dosta vremena na tim društvenim mrežama koje su bile dostupne u tom trenutku. Skoro 60% mladih ode na neku društvenu mrežu čim otvori oči. Pokazuje istraživanje Centra za kreiranje politika i strategija, a skoro polovina mladih provodi više od 3 sata na Instagramu, Facebooku ili YouTubeu kako bi komunicirali sa svojim prijateljima ili se informisali. Istraživanje krovne organizacije mladih Srbije pokazuje da najviše mladih u Srbiji ima profil na Instagramu, više od 91% ili Facebooku skoro 87%. Primetan je pad u korišćenju Facebooka, a u porastu je društvena mreža TikTok. Za komuniciranje najviše mladih koristi direktne poruke na Instagramu i Viberu oko 84% ili WhatsAppu oko 77%. Facebook Messenger je u padu, a rast beleži aplikacija Telegram. Nezavisni mediji u Srbiji imaju probleme zbog svog profesionalnog rada, kao i sa raznim vrstama pritisaka iza kojih na ovaj ili onaj način stoji država, ocenili su učesnici Medija Foruma Jugoistočne Evrope pod nazivom Lekcije naučene tokom pandemije na panelu Mediji i politika u Srbiji. Predsjednik Državne komisije za ispitivanje ubistava novinara Veran Matić ukazao je da živimo u vremenu kada su profesionalni mediji postali retkost, da se bore za opstanak i vode bitku za bezbednost svojih zaposlenih.
Danas je zaista izuzetno teško biti novinar i razvijati objektivne i profesionalne medije. Možemo govoriti o periodima u kojima smo u Srbiji imali, dakle pred 5. oktobar, situaciju u kojoj smo u Asocijaciji nezavisnih elektronskih medija imali preko 90 entiteta, znači radio i televizijskih stanica i drugih emitera koji su na različite načine emitovali programe, znači medija koji se mogli nazvati profesionalnim i objektivnim, progresivnim. Danas je zaista veoma mali broj medija za koje se može tako nešto reći. Direktor i glavni urednik novinske agencije Fonet Soran Sekulić ocenio je da je u Srbiji politika otela novinarstvo. Mi živimo u ambijentu u kojem se svakodnevno kreiraju predstave koje se kandiduju javnosti u nameri da ona u njih poveruje. I te predstave se po potrebi u skladu sa interesima političkih centara moći menjaju nekoliko puta u toku dana. Direktna posljedica toga je da je javnost manipulisana, zloupotrebljena i konfuzna. Dakle, ona ne raspolaže, to se radi često i zbog toga, ne samo zbog rejtinga, to se radi i zbog toga da se skrene pažnja javnosti sa ključnih problema u ovoj zemlji. Novinarka produkcije Insider Jelena Zorić rekla je da je najveći problem što u podeljenom društvu i redakcije dozvoljavaju da budu polarizovane. Kao što lekar nema pravo da bira koga će da leči, tako i novinar ne bi trebalo da ima pravo niti da dopusti sebi da bira za koga će da izveštava osim za javni interes, bez obzira na neki eventualno neko lično političko opredeljenje. Glavni urednik mreže KRIK Stevan Dojčinović istakao je da su istraživački novinari u Srbiji pod nadzorom bezbednosnih službi. Suštinski, sve problem koje nosim, iza toga stoji država koja je generalno neprijateljski otvorena, neprijateljski nastrojena prema novinarima, nezavisnim novinarima, država koja praktično ne želi istraživačko novinarstvo da postoji i država koja ne želi da i kočačka njihove poslove, što je, mislim, ok, to je vjerojatno svojstveno svakoj državi, naravno da igde u svetu je, ne znam, bilo koji premijer ili ministar srećan što će neko istraživati njegovo poslovanje i njegovih prijatelja, ali ovde imamo i taj deo osvete, što nije baš viđeno u svim zemljama. Specijalna savjetnica ministarke kulture i informisanja Gordana Predić je konstatovala da svaka vlast ima želju da pokori medije, dok je zamenik glavnog urednika informativnog programa Radio Televizije Srbije Zoran Stanojević ocenio da su mediji ogledalo društva, koje je podeljeno i posvađano. Većina ljudi zna onoliko koliko mediji prenose, a obaveza je države da obezbedi uslove za objektivno novinarstvo. Neki su od zaključaka panela. Prosečna neto plata u Prijepolju, isplaćena u avgustu ove godine, iznosila je 49.332 dinara, što je za 15.300 dinara manje od republičkog proseka, a za oko 400 dinara više u odnosu na prethodni mjesec. Podaci su Republičkog zavoda za statistiku. Sa prosečnom zaradom isplaćenom u avgustu u iznosu od 49.332 dinara, Prijepolje zaostaje za republičkim prosekom za 23,7%, jer je prosek u Srbiji bio 64.639 dinara. U Zlatiborskom okrugu avgustovski prosek je 55.155 dinara, pa Prijepoljski zaostaje za 10,6%, što ga svrstava na samo dno opština u okrugu. Niža prosečna avgustovska plata od Prijepoljske isplaćena je jedino u Arilju. Podaci Republičkog zavoda za statistiku pokazuju da su avgustovske zarade građana i građanki Prijepolja znatno manje u odnosu na zaposlene u dve susedne opštine. U avgustu su više zarađivali Pribojci sa prosekom od 52.338 dinara, dok je prosečna zarada za avgust isplaćena u Novoj Varoši iznosila 51.796 dinara. Najveću prosečnu platu u avgustu u Zlatiborskom okrugu primili su građani i građanke Užica 62.179 dinara, što je najpribližnije republičkom proseku. Vikend akcija u Eskomerc marketima.
Ekstra pileća fino usitnjena barena kobasica, 350 grama, 109. Next Economy javuka, litar i po, 95. Tako Minuc Rice, kakao krem proizvod sa rižom, 150 grama, 55. Zajedno stvaramo mogućnosti. U petak nas očekuje pretežno oblačno vreme sa kišnim intervalima. Maksimalna dnevna temperatura dostizaće 18. podeljak Celzijusove skale. Slično vreme uz blaži pad temperature i manje oblaka meteorolozi najavljuju i za subotu, dok nas u nedelju očekuje razvedravanje, vedar i sunčan dan uz maksimalnu dnevnu temperaturu do 20 stepeni. Pogledajmo još jednom kratak pregled vesti. U Prijepolju u poslednja 24 sata registrovano 25 osoba zaraženih koronavirusom. Od 33 pacijenta koliko ih se nalazi u COVID odeljenju Prijepoljske bolnice, četvoro je na respiratorima. Sneg može da počne da pada. Izabrane firme koje će čistiti većinu putnih pravaca u opštini Prijepolje. Kako su mladi u Prijepolju reagovali na nedavni pad društvenih mreža? Pogledajte u prilogu učenika Prijepoljske gimnazije Lazara Cvijovića. Politika je polarizovala medije, a oni koji žele da ostanu nezavisni bore se da prežive i strahuju za bezbednost svojih zaposlenih, rečeno je na Medija forumu Jugoistočne Evrope. Prosečna avgustovska plata u Prijepolju u iznosu od 49.332 dinara, iako nešto viša u odnosu na prethodni mesec, i dalje među najnižim u okrugu. U petak oblačno sa kišom, temperatura do 18 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!